Aleksandra, Andrije i Branka su među mladima iz Pirota koji su stipendisti grada. Od ove godine povećan je iznos, te će stipendisti tokom 10 meseci dobijati po 12.000 umjesto dosadašnjih 9.000 dinara. Veoma mi znači kao podstreh, naravno, a i u finansijskom smislu, jer ipak sada je studiranje stvarno teško za roditelje, tako da veoma znači. Studiram mašinski fakultet u Nišu i stipendija će mi doći kao pomoć i podstrek za dalje studiranje i kao finansijska pomoć. Pa jeste svako motivacija za dalje rad i podstrek za sve dalje studiranje. Dodeljeno je 15 ugovora novim stipendistima, a još 25 mladih nastavlja da dobija ovu finansijsku podršku. Među stipendistima su, zahvaljujući visokom proseku koji imaju na fakultetima, ali je kriterijum i to što se obrazuju za deficitarna zanimanja. Poslednjih godina to su zanimanja iz oblasti medicine, ali i prosvete, ipak najviše ih je iz tehničke struke. Od tržišta rada tražimo koje su to deficitarna zanimanja. Nadam se da je ovaj novac svrsishodan i da pomaže deci da dođu do svojih zanimanja. Novac izdvojen za stipendije nije jedini u Gradskom fondu za pomoć studentima. Od 2012. godine do sada dodeljeno je i 1665 jednokratnih novčanih pomoći. Ove godine smo dodelili 187 jednokratne studentske pomoći u iznosu od 7 do 20.000 dinara. Nastavlja se i sa pripravničkim programom. Iz grada pozivaju poslodavce da se uključe i kroz saradnju i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje pruže šansu mladima da steknu prva radna iskustva. Da mladi visoko obrazovanje stiču i u Pirotu, cilj je i inicijative grada za otvaranje fakulteta iz oblasti organizacionih nauka. Vasić navodi da se to odvija sa dosta napora, a posle sastanka sa premijerkom, predstavnicima Ministarstva prosvete i Niškog univerziteta sledi. Uskoro treba ponovo da se obratimo i pismeno Niškom univerzitetu, s obzirom da zahtev prema vladi Srbije za osnivanje fakulteta pokreće Niški univerzitet. Nadam se i nekako osjećam da je dobra, jer mislim da će ta ideja promeniti atmosferu u gradu, da postanemo jedan akademski grad i da budemo grad u koji mladi dolaze, a ne odlaze. I to je jedan od načina da se putevi takozvane unutrašnje migracije usmere i ka Pirotu, kaže Vasić.